Posle velikog uspeha i trijumfa u finalu kupa na teritoriji Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, fudbalerke Jedinstva voljom žreba namerile su se u osmini finala Kupa Srbije na ekipu Zemuna. Duel dve prvoligaške ekipe pripao je gošćama. U neizvesnoj utakmici Zemun je pobedio sa 2-1 golovima Teodore Spasić i Jelene Tešnjak. Jedini gol za ženski fudbalski klub Jedinstvo postigla je Jana Pejčić. U samom finišu meča naš tim imao 100% priliku da izbori penale, ali Tamara Trajković nije bila precizna, pa je ostalo Zemun Jedinstvo 2-1. Trener Miladinović naglasio je da je zbog važnosti narednog prvenstvenog meča izveo kombinovani sastav. Su jedna dobra utakmica otvorena. Obe ekipe su igrale fudbal. Videli ste, imali smo i mi šanse i oni njihove. One su iskoristile, mi smo bili bolji celo drugo poluvreme, smanjili na 1-2. Tamara Trajković imala u 89. minutu 1-1. Omašila, šta da se radi, hteli smo da odigramo malo i da se spremimo za Topolu, za utakmicu koja nas očekuje. Videli ste da smo izveli kombinovan sastav, neke sam odmarao, Ana ima problem s povredom, odigrala je 45 minuta. To je to danas, nema šta, zadovoljen sam i pristupom i igrom. Videli ste, jedna dobra utakmica. U pretposljednjem kolu Prve lige Srbije ženski fudbalski klub Jedinstvo igra u Topoli protiv Karađorđa meč koji je iz kategorije biti ili ne biti. Najvažnije je da naše fudbalerke same odlučuju u svojoj sudbini, ako pobede ostaju u ligi. Topolčanke su trenutno posljednje na tabeli, ali to ne treba nikoga da prevari. Gledao sam njihove utakmice, radi se o jednoj iskusnoj ekipi, dovela još 3-4 iskusne igračice. Mi moramo svoju šansu da tražimo tamo i one traže šansu protiv nas, tako da će da bude otvorena utakmica. Očekujem golove, očekujem da se igra fudbal. Šta da kažem, moramo da damo sve od sebe i kad nismo iskoristili svoje šanse kući, moramo da ih tražimo na stranu. Rezultati nam idu na ruku, da smo maštali ne bi te rezultate drugih klubova, to jest drugih utakmica dobili. Ovako, opet, ostaje sve na nama, ako pobedimo, kažem. Ostajemo, ako ne čekamo zadnje kolo, pa i s Koluvarom da odigramo. Ženski fudbalski klub Jedinstvo će u ovom susretu biti kompletan. Utakmica Karađorđe, Jedinstvo igra su u Topoli u subotu od 13:45.